Zdravo, danas rešavamo izraze. Izrazi. Imamo primer 30 plus u zagradi 10 plus 3. Kada imamo zagradu, prvo radimo ono što je u zagradi, a broj prepisujemo i znak. Znači, 30 plus i radimo 10 plus 3, a to je 13. 30 plus 13, 43. Drugi primer, 42 plus u zagradi 50 minus 10. 42 prepisujemo i radimo 50 minus 10, a to je 40. 42 plus 40, 82. Treći primjer, 40 minus 10 u zagradi plus 28. Radimo prvo zagradu, 40 minus 10 je 30, plus 28 prepisujemo, 30 plus 28, 58. Sljedeći primjer, 36 minus 12 u zagradi plus 24. 36 minus 12, 24. Plus 24 van zagrade. 24 plus 24, 48. Dvanaest plus u zagradi 10 plus 12. Prepisujemo 12 plus 10 plus 12, 22. 12 plus 22, 34.